najdepresivniji mjesec u godini je prošao. Ili, barem tako kažu. Sjećanje je iza nas, ali to je marketinški trik. No zato naše ovogodišnje druženje s vama tek počinje. Ljubav ili dužnost? Posao ili strast? Hobi? Ma može jedno i drugo. Nitko ne kaže da je lako, ali Matej Kečkeš je uspio. Diplomirani je politolog. A u slobodno vrijeme radi kao DJ. Dinamično, preuzbudljivo i stresno, ali na jedan jako jedinstven način. Ovako je svoj hobi, kojim je postao i posao, opisao diplomirani politolog Matej Kečkeš. Kad smo se u školi znali pitati da li imam uzore, ja nisam ni znao što to znači. I onda smo htjeli napisati, pa sam bez veze pisao nekakve imena ljudi koji su mi se sviđali, koji sam bio fan, ali generalno niti u glazbi, niti u životu nisam imao nekog da sam htio postati kao on. Uvijek sam furao neku svoju priču. Voli biti originalan, ne voli monotoniju i dosadu. Priča nam kako je prije 10 godina nagovorio prijatelja da organiziraju festival elektronske glazbe u svom rodnom Karlovcu. I onda sam ja njemu doslovce, ali stvarno ovim riječima, rekao, ajmo mi napraviti glazbeni festival. I on je rekao, ajde može. I mi smo napravili glazbeni festival, mislili smo da toga neće biti apsolutno ništa, bez da nam je neko garantirao da ćemo dobiti novce, dobili smo nekakve novce od grada, plakate smo printali na printeru kod kuće, miksat nismo znali. I doslovce u 8 dana mi smo napravili, ono, stvarno, sad kad pogledam unazad, jako, jako loš glazbeni festival koji je privukao otprilike 800 ljudi. Kaže kako su na toj prvoj svirci naučili mnoge stvari. Ljudi su prepoznali njihov rad, a nakon barova i klubova, 2018. pobjedili su na DJ natjecanju i osvojili nastup na Ultri. Dobili smo igrom slučaja zadnji dan, zadnju svirku nakon svih, na jednoj maloj binici, pored Poljuda. Rekao sam, dajte mi, mogu štali svirati što se mene tiče, dok sam god na Ultri. I odjedanput, od toga da nismo imali nikog pred sobom, imali smo 3 frenda koji su bili ispred nas i skakali, ne znam, to bilo meni smiješno, žalosno ili sam se veselio tome, ali odjedanput smo imali onako ispred sebe, ono, pa neću lagat, nekih 600, 700, 800 ljudi. Koji su plesali, pjevali s nama sa zastavama, ono, Španjolska, Brazil, Australija, kako to inače bude. Dan danas nastupa kao DJ, a uz sve te gaže uspije u roku diplomirati politologiju. Nedavno je završio 5-mjesečno stažiranje u Uredu Europskog parlamenta u Hrvatskoj. Za staž se prijavio čak 3 puta, pa se može reći da za Mateja vrijedi ona poslovica treća sreća. To nije samo ono što mi prvi dan kažu, to nije nošenje kave. Zapravo to ne bi ni smio raditi. Iako sam jedan puta nosio, ali to je bilo ovako čisto simpatije radi. Ali radi se stvarno sve. Moj generalni zadatak je bilo pokrivanje društvenih mreža, ideja reklamiranja europskih politika i plasiranje tih europskih politika za hrvatsku javnost, tako da hrvatskoj javnosti bude zanimljivo, prihvatljivo. Kao i većina mladih, smatra je da zna kako se pravilno koristiti društvenim mrežama, ali... A zapravo kako službeno nešto napisati, kako to plasirati na Face ili Insta, da nije hvatanje nekakvog riča sa nekim popularnim catchphrase-ovima ili hashtag-ovima ili slično, to nisam znao jer sam mislio da sebi trebalo biti tako populistički, a zapravo i nije tako. Jednostavno naučiš stvari koje misliš da znaš, a zapravo nisi ni približno tome dorasao. Na izgled kombinacija ova dva posla izgleda neobično i nespojivo, no Matej kaže da su zapravo jako slični. Jedan posao povlači drugi, ali ova posla imaju istu ideju, a to je privući što više zainteresiranih skupina za nešto što možda njima na prvu i nije zanimljivo. Kao DJ radi iz ljubavi, ali ne misli se time baviti profesionalno. To je jednostavno jako dobar hobi koji je, ono, pomaže mi financijski, genijalne ljude upoznajem, jako puno se zabavljam, neću lagat, izlasti su najbolji kad nastupam, jer volim, slušam glazbu koju ja odaberem, koju volim, i puno se putuje naravno, tako da generalno to radim isključivo iz ljubavi prema tome, a ne zato jer bih htio postati kao netko. Toni,
šta ti je to? Šta će ti kompas? Danas je sunce, dakle mora biti sjena. Dok Toni traži svoju sjenu, mi smo za vas istražili što su to sjene i koji su njezini oblici. Vodimo vas na radionicu kazališta Sjena u filmskom studiju Medika. Grafoskop i bijelo platno, precizan kut svjetla, vizualno atraktivni predmeti. Sve to bilo je dovoljno polaznicima radionice Nikole Radoša da uplove u čaroban svijet mašte i igre. Kako sam Nikola kaže, kazalište Sjena je puno specifičnije i drugačije od kazališta kakvog poznaje. Nekakva vrsta, recimo, vizualnog kazališta i možda je u njega lakše ući bez nekakve glumačke ili lutkarske spreme, pogotovo glumačke, lutkarska je već bliža neka ovoga sprema kazalištu Sjena. Ovaj novopečeni magistar glume i lutkarske animacije kaže da je iskustvo kazališta dobrodošlo, ali u kazalište svjetla i sjene možete ući i bez predznanja. S mnogim je elementima ponekad moguće improvizirati, ali za kvalitetnu izvedbu najvažnija je preciznost i... I jako striktan i točan dogovor. Malo nešto se pomakne u krivo, malo se vidi neka ruka koja se ne bi trebala vidjeti i odmah vam to ruši iluziju i vi iz nekog čarobnog svijeta dobivate, aha, to su oni iza i oni se nešto tu igraju sa kartonom, folijama ili čime god već. Dvodnevni program radionice privukao je 10 zainteresiranih. Svatko je imao vlastite ideje kako sjene učiniti još boljima i vizualno atraktivnijima. Jako mi se dopalo, bilo je onako neformalno i vrlo ugodno, a naučili smo zaista mnogo toga jer je bilo jako puno materijala, bilo je puno ideja i zapravo teško je ne naučiti nešto novo na radionici kazališta Sjena jer je to jedno polje bezbrojnih mogućnosti i zapravo koliko god ste se vi spremni igrati, toliko ćete zapravo bezbroj načina naći i sjena i ideja i svega. Dosta sam i zadovoljan odazivom na radionicu, došli su različiti ljudi sa nekim različitim predznanjima i različitim željama koji žele od ovoga. Ja sam se fokusirao u biti pokazati im nekakve osnove, osnovne elemente i koje sve mogućnosti kazališta Sjena nudi, pa na njima je sada da to dalje primjenjuju. Iako nema planiranih aktivnosti u bližoj budućnosti, Nikolino kazalište Sjena sigurno će privući puno novih zaljubljenika koji će nakon ulaska u novi svijet zaplesati poput ovog kostura. Sjenu svoju loju. Uvijek je blizu, ali nikad dovoljno. Kada svjetlost pada na neke prozirne tvari, kao što su staklo ili voda, tada zrake svjetlosti mogu proći kroz te tvari i ne stvaraju sjenu. Ali nakon što snop svjetlosti padne na neproziran predmet, nastaje sjena. No niti sve sjene nisu iste. Primjerice, oštrina ruba sjene zavisi od izvora svjetlosti. Kako se svjetlost širi u pravcima, ako je jedan izvor svjetlosti, sjena ima oštrije rubove. A ako su dva ili više, tada su rubovi sjene mekši i nejasniji. Pa čak od jedne sjene mogu nastati dvije ili više. No sjena nije samo silueta nekog predmeta ili lika. Često možemo čuti frazu da je na nekoga pala sjena. Odnosno da se sumnja u njegovu čestitost i poštenje. Ili pak da je netko toliko kukavan da se boji svoje vlastite sjene. U psihologiji sjena predstavlja našu tamniju polovicu. Sve ono što pokušavamo zanijekati ili sakriti od samih sebe ili drugih. Strah, bijes, krivnja, mržnja. Popis je dugačak. I dok nas zadirkuju u školi ili na poslu, dok dobivamo jedinice ili packe, dok se ljudi oko nas razboljevaju i umiru, mi se moramo praviti da je sve dobro i vidjeti samo svjetlo. Inače smo mračni, teški i nepodnošljivi. I tako do samog kraja ili neminovnog emocionalnog raspada. No je li baš dobro sramiti se vlastitih emocija? Postoje li uopće krive emocije? Kako poslovica kaže, dok je sunca, bit će i sjene. To je teatar života. Toni, jel te ljute grafiti na zgradama?
Pa neke su zaista bez veze, ali u principu ne. Smatram kako su grafiti odličan odgovor na onu floskulu, kako su sve priče ispričane, kako su sve teme obrađene i kako se nema ništa novo za izmisliti. Upravo takav slučaj vam donosimo. Grafit oko kojeg se stvaraju razne priče. Na križanju Savske ceste i Zagrebačke avenije smjestio se mnogim Zagrepčanima dobro poznat grafit. Kaj ti stara radi Zadar, natpis je koji već dugi niz godina krasi raskrižje pored Vjesnika. Mnogim prolaznicima zadaje glavobolje dok pokušavaju dokučiti njegovo značenje. Razmišljala sam zapravo o tome dosta puta. Čak sam i s mamom raspravljala o tome što znači. Od 2009. kada se misteriozni natpis prvi put pojavio, stvorilo se mnogo teorija, a u svrhu otkrivanja značenja natpisa nastala je istoimena Facebook stranica. Pa ja sam načula da je od jedne prijateljice da kruži kao priča da je jednom liku mama radila u Vjesniku i to u izdanju za Zadar i da je zapravo tu nastala ta fora kaj ti stara radi Zadar. Jedna od raširenih teorija povezana je s košarkom i to s rivalstvom Zadra i Cibone. Naime, stara je jedan od nadimaka zagrebačkog kluba, a postoji i oni koji su natpisu pridali sasvim drugačije značenje. Pa ja se stalno pitam što znači, pogotovo ovaj vokativ Zadar. Vjerojatno ili je to nečiji nadimak ili se to neki autori obraćaju nekom koji je iz Zadra. Mogu sam pretpostavljati kao šta ti stara radi Zadar, kao koji ti poklon majka pravi, ali osim toga ne bi znao. Kad smo već mislili da nikada nećemo otkriti tajnu grafita kaj ti stara radi Zadar, pronašli smo autora i riješili zagonetku. To ti je kvartovska fora. Ono, cilj fore da nema smisla, a da ti vrijeđa staru, ono. Tak ti je počelo kao kaj ti stara radi plac, kaj ti ovo, kaj ti ono i tak, onak, realno nema smisla, a nama je bilo šaljivo. Tajnu grafita otkrio je zagrebački reper MC Seki. Izgleda da nekim stvarima ne trebamo pridavati značenje. Nekad je ipak samo riječ o kvartovskoj fori. Može li hobi postati dobar posao? Pa zvuči dobro, plaćaju te za ono što voliš, ali pitanje je dijeli li drugi ljudi s tobom tu strast? Dakle, ti ne vjeruješ u onu poslovnu maksimu da sve ima svoje tržište? Vjerujem, ali opet je pitanje možeš li zaraditi igrajući križić kružić? To ne znam, ali riječ je o igrama. Dobar dan i dobrodošli na Shile Gaming kanal. Ja sam Toni, a danas snimamo reportažu o meni. A uništio me. Zamijeniti Minecraft ili u najmanju ruku biti ozbiljan konkurent? Šta vi mislite? Netko je odrastao na Pac-Manu, netko na Super Mariju, a mlađe generacije uz nove video igre odrastaju na YouTube-u. Tu sam dobio zapravo ideju da ja probam to sad snimat. Ja sad ono imao sam, mislim, 13 godina negdje i palim taj ono Minecraft, snimam i objavljujem to na YouTube. Tad nisam imao svu ovu opremu, jel, ono, imao sam kompjuter, slušalice i mikrofon i to je bio samo audio gameplay. Sad sam htio baš postati ono YouTuber. Potrebna znanja za dobar video danas su svima dostupna. Montiranje, uređivanje, pravila o objavljivanju na digitalnim platformama samo su početak u kreiranju sadržaja. To je bio onaj najčudniji dio. Što je čudno sjesti pred računalo i pričati u kameru, a niti nemaš fan bazu, znači ti pričaš nikome. Hobi ili karijera. Teško je podvući granicu u svijetu videoigara. Djeci nadopunjuje djetinjstvo, a mladima pruža priliku za razvoj nesvakidašnje karijere. Najbolje je raditi stvari u životu da imate 3-4 plana, da je sve pokriveno. Ako ne prođe hobi, proće faks. Ako ne prođe ovaj dio faksa, proće ovaj dio faksa, jel? Tako da, najviše sam tu zbog, ajmo reći, okruženja socijalnog, jel? I naravno diplome. Ali, apsolutno, ne treba ti fakultet za 80% posla na svijetu što radiš. Pa tako i za biti YouTuber, ako to možete nazvati ikakvom karijerom, jel? Spoj ekonomije i gaminga itekako može funkcionirati. Toni to dokazuje svojom poduzetničkom idejom koju razrađuje postepeno, ali temeljito.
taj gaming kafić, to je zapravo jako opširna ideja, ja bih vama mogao pričati u 5 sati oko toga. Napravio bi taj projekt koji bi bio isto vrijeme kafić, isto vrijeme bi bila igraonica na 2 kata i tamo bi se odvijalo sve vezano uz gaming kulturu. Ideja o gaming kafiću će pričekati. A do tada, Toni svoje pratitelje i prijatelje okuplja online, sve više na društvenoj mreži TikTok. Jedne večer ja objavim video i odem spavat i probudim se ujutro i 1500 viewsa. Ono, čisto isječak nekog gameplaya. Kroz 5 minuta 2000 viewsa, za 5 minuta 3000 viewsa. Ono, raste, eksplodira, samo dobivam like. Tu sam ono, prvi trenutak kad mi je bio ono, znači mogu raditi nešto što se ljudima sviđa. Originalnost i upornost. Glavni su aduti za dobar video. Uz malo mašte možete i vi krenuti Tonijevim stopama ili stvoriti svoju priču. I kako inače odjavljaš svoje videe? Daj. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu. Na ovoj prvi smjer. Igram se. Dakle, jesam. Zaigran. Pa što? Igra nije samo povremeni oblik ponašanja male djece kojom bi prema psihologiji trebali učiti obrasce ponašanja koji su korisni u kasnijem životu. I kada odrastu, ljudi se igraju. Razlozi su mnogi. Veselje, opuštanje, uzbuđenje. Igra je pojam široke primjene u društvenim i humanističkim znanostima. U pedagogiji ona je sredstvo rekreacije, ali i odgoja i izobrazbe. Psihologiju smo već spomenuli. U filozofiji, još kod Heraklita i Platona, igra je razdoblje čovjekovog odrastanja, ali i temeljno sredstvo stjecanja umnosti i razboritosti. U estetskom vidu, Kant za igru kaže da poprima značenje radnje koja je sama za sebe ugodna i plemenita. A kod Schillera, ona je način ophođenja čovjeka prema ljepoti. Umjetnička igra kao stvaralaštvo, kod Nietzschea je uspostavljanje cijelog svijeta kao igre, a igre kao simbola svijeta. Čak i kad nije smislena, kada nema racionalno utemeljenje, igra je sloboda od svrhovitosti. U teoriju igara možemo otići toliko daleko da jezičnu konstrukciju promatramo kao samovoljnu konstituciju jezičnog smisla i značenja. Ili pak u epistemološkom smislu sugerira da racionalno odlučivanje ne ovisi o individualnoj samovolji, već i o utjecaju svih ostalih sudionika interakcije. Učimo kroz igru, jer samo igra vječna jest. Ne dozvolite da sjena nezadovoljstva zasjeni veljaču prevrtaču. Do sljedećeg preokreta. Bok!